Veliki sam Srbin, volim Srbiju iznad svega, volim svoj rodni grad iznad svega. Boli me kad se nešto radi loše, kad vidim da to vodi u neki ambis. Nikad nisam voleo da uzmem ništa državno, društveno. Nikad stan nisam voleo da uzmem državni, društveni. Sve god sam voleo sam da napravim izgradi. Ni moje jedno dete nema državni stan. Niko.